Kraj radne nedelje donosi nam lepo i toplo vreme. Sunčanom danu bez oblaka možemo se nadati u petak, dok nam vikend ponovo donosi svežije vreme. Evo detaljnije vremenske prognoze za sutrašnji dan. U petak u Vranju sunčano i toplije vreme. Jutarnja temperatura 9 stepeni, najviša dnevna temperatura 22 stepena. Topliji vazduh obuhvatit će ceo Pčinjski okrug. Poslednji radni dan biće u znaku sunčanog i toplog vremena. Temperatura od 9 do 22 stepena. Temperatura od 22 stepena sutra će biti u Bujanovcu, Vranju i Vranjskoj banji. Malo hladnije biće u Vladičinom Hanu i Surdulici. Najviša dnevna tokom dana iznosit će 19 stepeni, dok će u Bosilegradu i Preševu najviša dnevna tokom dana biti 18 stepeni i u Trgovištu 17 stepeni. U celoj zemlji u petak pretežno sunčano i toplo vreme, bez padavina. Duvaće slab i umeren severni vetar. Najniža temperatura od 6 do 12 stepeni, najviša od 22 do 26 stepeni. U glavnom gradu tokom sutrašnjeg dana sunčano sa najvišom dnevnom temperaturom od 25 stepeni, isto toliko bit će u Novom Sadu, malo hladnije bit će u Nišu sa temperaturom od 22 stepena, dok će u Kragujevcu najviša dnevna tokom dana iznositi 19 stepeni. Vremenske prilike mogu povoljno uticati na većinu hronično obolelih osoba, oprez se savjetuje srčanim i psihičkim bolesnicima. U nastavku možete pogledati kako glavni grad Srbije izgleda obasjan sunčanim zracima. Uživajte! Vikend pred nama donosi nam promenljivo vreme. U subotu sunčano, dok se u nedelju očekuje kiša. Pratili ste vremensku prognozu. Do sledećeg viđenja. Prijatno!